Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i doliko je. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti. Zato ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje. Znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju, serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovim našim emisijama Allahovom dozvolom kroz Kur'an i sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, govore islamskih učenjaka, govorimo kako se obhoditi s raznim kategorijama ljudi s kojima se često susrećemo u ovom životu na dunjaluku. Konkretno u zadnjim emisijama govorimo kako se obhoditi prema islamskom znanju i njegovim nosiocima, odnosno učenim ljudima, onima koji su učeni iz dini islama, koji nose sa sobom islamsko znanje. Da bismo znali na ispravan način, onako kako Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži da se ophodimo prema učenim ljudima, svakako prije svega moramo se upoznati s vrijednošću onoga što oni imaju pri sebi, s vrijednošću vjere, dini islama, odnosno znanja o islamu kojeg učeni ljudi imaju pri sebi. I kako, na koji način to znanje se traži, kako, na koji način ti učeni ljudi su tražili to znanje, za čim su sve posezali, koliko su ostavljali svoga vremena, ostavljali svoga zdravlja, ostavljali svoga imetka da bi stekli znanje, da bismo na ispravan način se ophodili prema njima. Lijepo je, zgodno je da se upoznamo sa svim tim. Pa u našoj zadnjoj emisiji govorili smo o iskrenosti u traženju znanja. Dakle, islamsko znanje, znanje iz dini islama nije tako lahko postići. Jer islamsko znanje je poseban ibadet, posebno vrijedno djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I mogli smo da čujemo nešto od kuranskih ajeta, hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i govora islamskih učenjaka o vrijednosti, o veličini, o važnosti islamskog znanja. Pa kaže Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala, el ilmu la ya'diluhu shay',
znanju ništa nije ravno od dobrovoljnih ibadeta, dakle nakon obaveznih ibadeta, nakon obaveznog namaza, obaveznog posta i ostalih ibadeta koje nam je Allah dželle veala stavio u obavezu, učinio ih obaveznim, propisao nam strogo da ih izvršavamo. Nakon svega toga traženje islamskog znanja je najbolje djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah dželle veala učene ljude uzdiže kod sebe na posebne stepene. Allah subhanahu wa ta'ala daje im poseban strah od njega uzvišenog. Allah dželle veala jasno pravi razliku između njih, onih koji imaju islamsko znanje i onih koji nemaju. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam da traži od njega Allaha dželle veala povećanje samo jedne blagodati, da mu da još više i više tu blagodat, a ona je islamsko znanje. Sve to govori o veličini vrijednosti znanja. Zato dakle to islamsko znanje ne može svako postići. Kako kaže Abdullah ibn al-Mubarek rahimehullahu ta'ala, tražili smo znanje radi dunjalučkih ciljeva, pa je ono odbilo osim da se traži radi Allaha dželle veala. Mi smo namjeravali da tim znanjem dođemo do nekog dunjalučkog cilja, međutim to znanje je odbilo da se postigne osim s ciljem približavanja Allahu dželle veala, osim s ciljem zadobivanja blizine Allaha subhanahu wa ta'ala, zadobivanja Allahovog dželle veala zadovoljstva, njegovog lica i nagrade od njega subhanahu wa ta'ala. Dakle, zbog toga islamsko znanje ne može se tek tako lahko postići. Da bi se islamsko znanje na ispravan način sticalo, da bi se postiglo i da bi se u njemu imalo bereketa, moramo posegnuti za određenim putevima, načinima, metodama traženja islamskog znanja. Odnosno, moramo da kod sebe imamo određene adabe, lijepe postupke prilikom traženja znanja, da bismo to znanje postigli i da bi to znanje kod nas bilo beričetno. U našoj prethodnoj emisiji spomenuli smo tri adaba. Tri lijepa postupka, odnosno ne samo lijepa, već obavezna. Onaj koji ne bude islamsko znanje tražio na takav način, teško da će ga i postići. Ako ga i postigne, ako nešto nauči, neće ostati dugo pri njemu. Osnova je da se islamsko znanje, da se znanje o dini islamu traži pred učenim ljudima, da se uči od učenih ljudi, da se ne upušta čovjek sam u iščitavanje knjiga i zaključivanje kako on želi, kako on hoće, kako se njemu prohtije. Da čita Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu Kur'an i da je on razumijeva kako on hoće. Jeste, većina kur'anskih ajeta jasna je i Kur'an je cijeli objavljen da se o njemu debbera i udebbiru, da se o njemu razmišlja. Efela yetedebberuna al-Qur'an, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Razmišljanje o Kur'anu je jedno, a tumačenje kur'anskih ajeta, pogotovo ajeta koji u sebi nose propise, u kojima se nešto propisuje, nešto zabranjuje i slično, to ne može svako. To mogu učeni ljudi. Zato je na nama da odlazimo kod učenih ljudi, da tražimo kod njih znanje. Pa smo spomenuli od tih lijepih postupaka, odnosno obaveznih postupaka prilikom traženja znanja, jeste da budemo mirni na skupu gdje se govori o Allahovoj vjeri. Da se skoncentrišemo na predavača, da ga gledamo, posmatramo, da se smirimo na svome mjestu. Jer iskrenost u traženju znanja jeste otklanjanje neznanja od sebe. Kako da otklonimo neznanje od sebe? Kako da se podučimo? Kako da naučimo ono što nam se govori ako ćemo najmanje vremena posvetiti predavaču? Ako ćemo se okretati na svome mjestu, gledati u nešto ili nekoga drugog i sl. Zato dakle od nas se traži da mirno sjedimo na skupu gdje se govori o Allahovoj vjeri. Zatim ne samo da mirno sjedimo, već da posmatrajući predavača i slušajući predavača razmišljamo o onome što nam govori. Jer onaj koji bude samo mirno sjedio, a razmišljao o nečemu desetom, taj zasigurno malo će se okoristiti ili nimalo od onoga što mu se govori. Ako ne bude doista i svojom unutrašnjošću skoncentrisan na govor koji mu se izlaže, o čemu mu se govori,
teško da će šta, je li, naučiti i zapamtiti od onoga što mu se govori. Zatim, u toku izlaganja, u toku govora o Allahovoj vjeri, ukoliko nam nešto bude nejasno, obavezno moramo pitati, ne odlaziti sa skupa s tim nejasnoćama. Kasnije možda mi ih razumijevati kako mi hoćemo i slično, davati odgovore, dolaziti do odgovora kako se nama prohtije i slično, ne. Već dakle, ono što nam bude nejasno, obavezno moramo upitati dotično koji nam je izlagao određeni govor o Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. I dakle, kod ovog pokazatelja naše iskrenosti, odnosno lijepog postupka prilikom traženja znanja, stali smo u prošloj emisiji. Zastali smo u prošloj emisiji. Počesto mnogi koji slušaju, bude im nešto od govora nejasno, međutim ne pitaju. Zbog čega? Neki ne pitaju zato što ih mnogo to i ne interesuje. Nisu u osnovi došli da traže znanje. U osnovi ne žele da se poduče nekom propisu iz Allahove vjere. Dok drugi stide se da pitaju. Ne postavljaju pitanje iz stida. Strah ih je, stid ih je da ih neko od prisutnih također na skupu neće izmijati kada postave pitanje. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, u Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri, ono što ne znamo, ne smijemo se stiditi da pitamo. Nema stida kod traženja znanja. Moramo pitati, jer je ovo znanje vjera. A od naše vjere ovisi naše mjeso, naša krv, odnosno šta će sutra biti s nama na ahiretu. Kakvu vjeru budemo ispovijedali, koliko se vjere budemo držali, kakvu vjeru budemo praktikovali, koliko budemo iskreni u tome, koliko vjeru budemo praktikovali kako ju je praktikovao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, od toga sutra ovisi naš konačni ishod na drugom svijetu, na ahiretu. Zato ne smije biti stida. Imam Buharija rahimehullahu ta'ala u svojoj vrijednoj zbirci vjerodostojnih hadisa, za koju islamski učenjaci kažu da je nakon Kur'ani Kerima, nakon Allahove knjige, najvjerodostojnija knjiga. Dakle, sahih imama Buharije, zbirka vjerodostojnih hadisa. U toj zbirci imam Buharija rahimehullahu ta'ala u knjizi o znanju naslovio je poglavlje El haja'u fil ilm. Ima li stida u traženju znanja? Stid u traženju znanja. I spomenuo je određena predanja, određene hadise na tu temu. Pa je spomenuo riječi velikog islamskog učenjaka i komentatora Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, spomenuo je riječi imama Mujahida, rahimahullahu ta'ala, koji kaže la yata'allamu al-'ilma mustahin wa la mustakbirin. Znanje ne traži i znanje neće postići onaj koji se stidi i onaj koji se oholi. Znanje ne traži i neće postići znanje onaj koji se stidi i onaj koji se oholi. Onaj koji se stidi, stid ga je da pita. Stid ga je da postavi pitanje o onome o čemu ne zna. A uglavnom, najčešće s pitanjima se postiže znanje. Nije čovjek uvijek u prilici da dođe na svaki skup gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Međutim, s vremena na vrijeme nailazi na nedoumice, nailazi na probleme, potrebna su mu rješenja, pa nazove, pita ili zapiše na papir kada se sretne sa učenim čovjekom, priupita ga za dotična pitanja i na takav način dobije odgovor, odnosno na takav način postiže novo znanje. Pa onaj koji se bude stidio u problemu, potreban mu odgovor, potrebno mu rješenje, međutim on se stidi. Očekuje da neko drugi pita za njega. Teško. Svako se brine o sebi i slično, pa zasigurno onaj koji se bude stidio neće postići znanje. Postoje dvije vrste stida. Postoje urođeni stid i postoji stid od Allaha subhanahu wa ta'ala. Stid da nas Allah jalla vala gleda, a mi griješimo, mi se nalazimo u grijehu. O toj vrsti stida ne govorimo, već govorimo o urođenom stidu. Taj urođeni stid ne smije biti prepreka u traženju znanja.
ne smijemo se stidjeti, već trebamo postaviti pitanje. I također, kaže Imam Mudžahid, neće postići znanje onaj koji se oholi. Onaj koji se oholi. Oholik smatra da mu to znanje nije potrebno, smatra da on ima mnogo znanja, smatra naprotiv da je on na posebnom stepenu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, posebnom jeli, ibadetu, nije mu potrebno da više traži znanje i oholi se, uzdiže se. I kada će takav da proširi svoje znanje? Kada će takav da nauči novo znanje? Nikada. Dakle, znanje ne traži onaj koji se stidi i onaj koji se oholi. Također, spomenuo je Imam Buharija rahimehullahu ta'ala u ovom poglavlju stid kod traženja znanja riječi Ajše radijallahu anha, koja je rekla: divne li su žene ensarike? Divne li su žene ensarike? Jeli ensarije su stanovnici Medine, oni koji su prihvatili Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam iz Mekke u Medinu kada je učinio hidžru, koji su ga dočekali. Dakle, ensarije stanovnici Medine, ensarike žene, jeli u Medini. Pa kaže Ajša radijallahu anha, divne li su žene ensarike? Stid ih nije spriječavao da pitaju o vjeri, da uče svoju vjeru. Stid ih nije spriječavao da uče svoju vjeru. Poznato nam je da se i muškarci i žene stide, ali je stid izraženiji kod žena. Tako bi trebalo da bude. Stid treba da je izraženiji kod žena i stid je najljepši kod žena. Pa ensarike žene, stanovnice Medine, nije sprečavao stid da uče svoju vjeru. O čemu se radi? Ima Muslim, rahimehullahu ta'ala, u svome sahihu spominje događaj nakon kojeg Aisha radijallahu anha rekla je ove riječi: divne li su žene ensarike, stid ih nije sprečavao da traže znanje. Naime, šta se desilo? Došla je jedna od ashabika. Jedna od ashabika je došla i upitala Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallam kako da se očisti nakon menstruacije. Kako da se očisti nakon menstruacije? Pa je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wa sallam rekao da uzme mirisa, da namiriše krpu ili da namiriše vatu ili nešto slično i da stavi. Pa toj ženi kao da nije bilo jasno. Pa je upitala Allahov poslaniče gdje da stavim, pa se Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam zacrvenio od stida. Zacrvenio se od stida. Pita gdje da stavim, Allahov poslaniče. Pa Aisha radijallahu anha, koja je bila tu prisutna, uzela ju je za rame i privukla sebi i rekla: stavi tamo gdje ti je izlazila krv. Tamo gdje ti je izlazila krv, na takav način, jeli, na to mjesto stavi, dakle, krpu, vatu ili nešto slično namirisano. Nakon toga Aisha radijallahu ta'ala anha je rekla: divne li su žene ensarike, stid ih nije sprečavaju da uče svoju vjeru. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam od dotičnog pitanja se zacrvenio, zastidio, stid ga je bilo, dolazi žena i pita, je li nezgodno pitanje, međutim žena se nije stidjela. I brojni su slučajevi da su također dolazile žene, a čak i muškarci, i kada bi htjeli da postave neko pitanje koje u osnovi stidljivo, napravili bi uvod. Kada bi rekli: Allahov poslaniče, doista se Allah ne stidi istine. Doista se Allah ne stidi istine. To je, sada ću ti postaviti pitanje koje je stidljivo, ali želim da naučim ga. Želim da znam istinu po ovom pitanju i sl. Dakle, ukoliko nam nešto ne bude jasno, obavezno moramo pitati. Stid ne smije da bude prepreka u traženju znanja iz dini Islama. Zatim, dakle, kada sjedimo mirno, kada se skoncentrišemo na predavača, kada ono što nam bude nejasno, priupitamo, dobijemo odgovor na to, ne preostaje nam ništa drugo osim da to zapamtimo, da zapamtimo ono što nam se govorilo o vjeri. Ili na neki drugi način da ga pribilježimo, da ga usvojimo, da imamo pri sebi. Dakle, ili da zapamtimo, da nosimo poslije to sa sobom u svojim grudima, u svome srcu, ili dakle da zabilježimo u svesku, na listovima koji će biti kod nas, pa ćemo dakle s vremena na vrijeme vraćati se, iščitavati dotično i dakle utvrđivati ono o čemu je bilo riječi
iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Stoji u hadisu Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhuma, koga bilježe mnogi, Imam Ahmed u svojem Musnedu Taberani u svojoj enciklopediji, velikoj enciklopediji hadisa, Imam Bejhlike, također Imam Buharija u Edebul Mufredu, od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhuma, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, budite milostivi prema drugima, pa će se i prema vama biti milostivo. Opraštajte drugima, pa će i vama biti oprošteno. Budite milostivi prema drugima. Budite milostivi prema ljudima, pa će i prema vama Allah dželle vale, gospodar svih ljudi, biti milostiv. Opraštajte drugima, to jest ljudima, pa će i vama biti oprošteno. Zatim kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, i teško li se ljudima koji su poput lijevka, teško li se ljudima koji su poput lijevka, poznato nam je šta je lijevak. Lijevak koristi se kao sredstvo kada želimo nešto, je li, da uspemo u posudu koja ima uzak otvor, koji ima mali otvor, pa se tada koristi lijevak koji je na svome vrhu, je li, širok, mnogo otvoren, a na svome kraju, na drugom, dakle, dijelu, sužen, pa se odozgo sipa kako bi se, je li, nasulo dotično to što želimo, je li, u posudu. Da li išta ostaje u tom lijevku? Ništa ne ostaje u tom lijevku. Makoliko se usulo u taj lijevak, sasulo u lijevak odozgo, sve iscuri. Zato kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, teško li se ljudima koji su poput lijevka, makoliko ti usuo odozgo, dao im, nasuo u njih, sve iscuri. Na jedno uho uđe, na drugo uho izađe. Kaže, teško li se ljudima koji su poput lijevka? Dakle, ne smijemo biti takvi, već ono što čujemo iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, to znanje je dragocjeno. Od tog znanja ovisi naša vjera, od tog znanja ovisi naš dunjaluk, ovisi naš ahiret. Moramo to vrednovati. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala najbolji ljudi su učeni ljudi, oni koji rade po tom znanju. Oni koji rade po znanju kojeg nose, najbolji ljudi, vjerovjesnici, nakon njih, rečeno je u hadisu da su učeni ljudi nasljednici vjerovjesnika, pa su učeni ljudi najbolji ljudi nakon vjerovjesnika. Dakle, učeni ljudi, opet podcrtavam, oni koji rade po tom znanju. Zato moramo se truditi da dotično znanje koje nam se govori, koje slušamo, dakle, da doista slušamo, ne da samo čujemo, već da slušamo, poslušamo i usvojimo. Da zapamtimo ili na neki drugi način da zabilježimo, da snimimo, da zapišemo, da se potpomognemo desnicom i slično. Šta će nam to pomoći u pamćenju? Šta nam pomaže u pamćenju znanja koje nam se govori? Ili Allahove knjige, ili hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Prije svega iskrenost. Što god želimo da naučimo iz Allahove knjige, iz Allahove vjere, iz dini Islama, u tome moramo biti iskreni. Da to učimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne radi diplome, ne radi hvale, ne radi novčanice, da bismo zaradili nešto, da bismo bili na posebnom položaju kod ljudi, da bi nas ljudi tapšali, da bismo dobili funkciju. Ne. Oni koji budu učili zbog toga, vrlo malo će im ostati od tog znanja. Allah će ih prepustiti onome zbog čega ili zbog koga su i tražili znanje. Pa će, dakle, to biti razlog da zaborave funkcija, ugled, položaj, ljudi, zabavit će se time i izgubit će znanje koje su tražili radi njih. Ukoliko budu tražili znanje radi Allaha subhanahu wa ta'ala, to znanje će i ostati pri njima. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, u istinu čovjek pamti shodno svojoj iskrenosti. Čovjek pamti onoliko koliko je iskren. Zatim zasigurno šta nam pomaže u hifzu, u pamćenju, ostavljanje grijeha. Ostavljanje grijeha. Što god više budemo se udaljavali od grijeha, to ćemo na drugoj strani više pamtiti iz Allahove knjige, iz Allahove vjere i slično. Upitani ima Malik rahimehullahu ta'ala. O Ebu Abdillah, ima li nešto što pomaže pamćenje? Ima li nešto što nam pomaže u pamćenju vjere? Pa je rekao ima Malik rahimehullahu ta'ala, ako nešto pomaže, onda je to ostavljanje,
onda je to ostavljanje grijeha. Bišr el-Harith rahimehullahu ta'ala rekao je, ako želiš da postigneš znanje, onda ne griješi. Ako želiš da postigneš znanje, onda ne griješi. Zatim zasigurno rad po onome što se pamti. Rad po onome što se pamti. Ono što naučimo, da radimo po tome. Čim radimo, to ostaje pri nama. Čovjek, kada nauči jednu kuransku suru, čim prouči tu suru pred nekim, odma njegov hifz, njegovo pamćenje je čvršće. Pogotovo ukoliko klanja kao imam nekoga predvodi u namazu u džematu, da izađe pred druge ljude i da uči ono što je zapamtio, dvoumi se kada klanja sam, nije siguran. Međutim, kada izađe pred druge i kada prouči, onda je mnogo, mnogo više sigurniji u pamćenje onoga dijela Kur'ana ili kur'anske sure. Zatim da vodi računa o svojoj ishrani. Ishrana i tekako utiče na pamćenje. Dakle, da vodi računa o svojoj ishrani, da njegova ishrana bude halal i također da se mnogo ne prejeda. Zatim ustrajnost u hifzu. Treba dakle ustrajavati u hifzu. Na početku počesto nam šetan oteža, teško pamtiti jedna sura, pa druga sura, pa treća, oj, kada, 114 sura u Kur'anu ima, kada zapamtiti cijeli Kur'an, jedna stranica, druga, 600 stranica. Jedan ders, jedno predavanje, drugo predavanje, ko će učiti ta pitanja iz Allahove vjere? Šetan na početku otežava. Međutim, što god čovjek više pamti, pitajte one koji su zapamtili Allahovu knjigu, na početku je bilo teško, ali što god su više pamtili, je li to pamćenje im je olakšavalo se. Svaki dan, iz dana u dan, lakše su pamtili i mnogo, mnogo više su pamtili. Zatim, je li ponavljanje, obavezno dakle ponavljanje. Nije tajna pamćenja u samom pamćenju, već je tajna u održavanju. Nije teško zapamtiti Kur'an, naučiti ga na pamet, ali je teško ga održati. Dakle, nije tajna hifza u samom hifzu, pamćenju, metodama, kako zapamtiti ostalo, već u održavanju, u ponavljanju. Zato, dakle, neophodno je da se ponavlja. Kako kažu naši ispravni prethodnici, srca su poput zemlje, a znanje, kuranski ajeti, hadisi, ono što se uči iz Allahove vjere, su poput sadnica. A obnavljanje tog znanja je jednaka ili slična vodi s kojom se zalijevaju sadnice. Pa ukoliko nestane te vode, ukoliko se ne bude zalijevalo njome, sasušit će se i te sadnice. Odnosno, ukoliko ne budemo obnavljali, ponavljali, i znanje će iščeznuti, otići od nas, zaboravit ćemo i srca će nam opustošiti, opustiti, neće u njima se ništa nalaziti od znanja. I zasigurno prenošenje drugima. Ono što naučimo, gledajmo da barem nekome prenesemo. Odmah, time će se učvrstiti naše pamćenje. Dakle, jedan od pokazatelja naše iskrenosti u traženju znanja, da iskreno tražimo znanje iz vjere, radi Allaha subhanahu wa ta'ala, jeste da, naučimo ono što nam se govori. Kako da otklonimo od sebe neznanje ako ćemo i mirno sjediti i razmišljati i pitati ono što ne bude nam jasno na predavanju, na izlaganju i slično, zatim sve to ostaviti, baciti za leđa. Kako, na koji način otkloniti od sebe znanje, neznanje? Zasigurno na takav način ne. Već dakle, obavezno moramo usvojiti, prihvatiti, zapamtiti, zabilježiti, imati kod sebe ono što nam se govorilo o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Ovih pokazatelja je još, inšallahu ta'ala, u narednoj emisiji govorit ćemo o još nekim pokazateljima, odnosno lijepim postupcima ili obaveznim postupcima prilikom traženja znanja, da bismo postigli znanje, da bi to znanje bilo beričetno pri nama i da bismo bili iskreni u tom traženju, da doista znanje tražimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Allaha dželle ve ala molim da nas učini od onih koji slušaju, zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati našoj vjeri na najljepši mogući način i molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti i meni i vama i mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allah, Allah.